U uvjerenju da prosperitet crnogorskog društva počiva na afirmaciji mladih i obrazovanih ljudi, Atlas Grupa tradicionalno dodijeljuje stipendije najboljim studentima. Tim povodom sa nama je Milena Petričević, izvršni asistent doktora Duška Kneževića. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, Alenka. Hvala, bolje vas našli. Kao što je vrlo dobro poznat, Atlas Grupa dodijeljuje stipendije svake godine najboljim studentima na završnoj godini. Danas su objavljeni i rezultati. Tako je. Tačno prije 11 godina idejom dr. Duška Kneževića, predsjednika Atlas Grupe, započeta je plemenita misija nagrađivanja najboljih studenata crnogorskih fakulteta. Naime, Atlas Grupa je odavno kao aktivan sudionik u biznisu i privredi, sada već i na internacionalnom nivou, spoznala da bez obrazovanja zapravo nemaju uspjeha i da su svi prosperiteti, kako ekonomski, tako i društvo u cjelini, jedino mogući ukoliko su vrata ka višem stepenu obrazovanja kontinuirano otvorena. Tako da je Atlas Grupa u kontinuitetu već punu deceniju otvorila svoja vrata najboljim studentima sa crnogorskih fakulteta i na taj način dala podršku onim mladim uspješnim ljudima koji su najbolji među najboljima. Nakon 10 godina projekat Atlas stipendija se sada etablirao već kao prepoznat projekat koji zapravo motiviše te mlade ljude tokom čitavog perioda njihovog visokog obrazovanja, koji im daje stimulans i podstrek, a mnogi od njih koji su imali priliku da postanu laureati i osvoje ovu prestižnu nagradu, zapravo budu praćeni i kasnije i Atlas Grupa im u kontinuitetu daje podršku i pruža pomoć. Ovaj projekat zapravo samo još jednom potvrđuje da je Atlas Grupa u cjelini društveno odgovorno preduzeće koje akcenat stavlja na obrazovanje, koje daje jako i snažnu podršku obrazovanju i koje na jedan interaktivni način zapravo pomaže kako sa socijalno-ekonomskog, tako i sa privrednog aspekta kompletnu privredu i ekonomski razvoj Crne Gore. Projekat Atlas stipendija ove godine je poseban po tome što je pozvao na konkurs sve visokoškolske ustanove sa teritorije Crne Gore, čiji je osnivač država Crna Gora, i preduzetnici, odnosno fizička i pravna lica koji su rezidenti u Crnoj Gori. Na konkurs je odziv bio veoma velik, što nas posebno raduje, posebno što se zna da je tu konkurencija jako izražena, jer sam konkurs poziva najbolje studente sa procijekom iznad 9, i ove godine, međutim, i to ih nije okuražilo, znači oni su jednostavno se odazvali u visokom broju i imali smo pune ruke posla. Konkurs je bio otvoren punih mjesec dana, evaluacija dokumentacije je završena već početkom ove kalendarske godine i uslijedile su, znači, druge faze procesa, intervjui sa najboljim kandidatima, odnosno kandidatima koji su prošli uži izbor. Selekcija kandidata zapravo vršena je na način što smo interaktivnim razgovorima sa kandidatima pojedinačno dobijali informacije od njih samih, kakve su to osobe, šta ih je opredijelilo za studijske programe koje izučavaju, koje su njihove ideje vodilje, koje su im prednosti, koje su im slabosti, kako vide sebe u nekom taktičkom periodu kraćem, šta su im strategijski ciljevi, šta su im motivacije. Jednostavno, oni su se u jednim intenzivnim razgovorima koji su par dana trajali i koje smo vodili moje kolege i ja, preporučivali sebe i pokušavali, znači, da nam saopšte zbog čega sebe vide kao potencijalnog dobitnika Atlas stipendije, odnosno po čemu sebe izdvajaju među svojim kolegama kao najbolje. Zašto bi baš oni dobili stipendiju? Tako je. Mislim da smo i ove godine, nakon iscrpne selekcije, jer najuži izbor je na kraju posle intenzivnih razgovora, najuži izbor dao 39 favorita, a broj nagrade je limitiran, znači 20 laureata. I ipak smo uspjeli nakon ponovnih intervjua u posljednjoj finalnoj fazi selekcije kandidata, mislim da smo uspjeli da izdvojimo one koji su zbilja najzaslužniji da nose ovu prestižnu stipendiju. Kandidati su pokazali interdisciplinarne vještine, pokazali su komunikacijske sposobnosti, solidarnost, spremnost na timski rad, poznavanje stranih jezika, što ih je sve, pored visokih postignutih rezultata za vrijeme izučavanja studijskih programa, preporučilo da budu nosioci Atlas stipendije.
Ja ovom prilikom želim da čestitam svim laureatima ovogodišnjim, da poželim naravno da i dalje u perspektivi budu tako uspješni i naravno da pozovem i sve one koji su ostali izvan liste nagrađenih, a koji zbilja imaju također veoma kvalitetne postignute rezultate, da nastave i dalje, da ih ovo ne destimuliše što nisu Atlasovi stipendisti. Pretpostavljam da će ih neko drugi nagraditi i prepoznati njihov rad. Ono što je interesantno da i ove godine u selekciji, odnosno među favoritima i nagrađenima, 11 laureata sa državnog univerziteta, Univerziteta Crne Gore, 6 laureata je sa privatnog univerziteta, Univerziteta Mediteran i 3 laureata su sa Univerziteta privatnog Donja Gorica. Svi oni su posebni, svi oni predstavljaju kvalitetne ličnosti i svi su zavrijedili da budu Atlas stipendisti. Ja vam se zaista puno zahvaljam na odvojenom vremenu za gledalce Atlas televizije. Naravno, mi ćemo biti uz vas i prilikom dodjele Atlas stipendije. Tako je, mi ćemo na vrijeme blagovremeno objaviti, znači, u sredstvima javnog informisanja i rezultate konkursa koji su danas objavljeni bit će ponovljeni u ponedjeljak, a datum svečanosti i lokacija, znači, bit će također preko sredstava javnih informisanja poznati javnost. Hvala vam puno još jednom. Hvala i vam.